još jednom dobar dan svima. Hvala što ste došli na našu konferenciju za štampu. Što se tiče suzbijanja kriminaliteta na području policijske uprave, uporedno sa septembrom, mjesecom prošle godine 2022. I gledajući rezultate po septembru ove godine, registrovali smo otprilike približno isti broj krivičnih djela. 73 krivičnih djela registrovano u ovom periodu prošle godine, a 72 krivičnih djela je registrovano u septembru ove 2023. Po oblastima kriminaliteta koji smo se mi u policijskoj upravi bavimo, iz oblasti prirodnog kriminaliteta nadležnim javnim tužilaštvima podneseno je ukupno 6 krivičnih prijava protiv 7 lica za ukupno 9 krivičnih djela. Između ostalog, imali smo 3 realizovane zaplene rezanog duvana i akciznih proizvoda i tom prilikom je zaplenjeno oko 100 kg rezanog duvana i 354 paklica cigarete bez akciznih markica. Znači, to je samo za septembar mjesec ove godine. U oblasti suzbijanja opšteg kriminaliteta prisutan je trend, kao i tokom cijele godine, većeg broja izvršenih krivičnih djela vezano za krijumčarenje migranata, s obzirom da se nalazimo na ruti kretanja migranata prema zapadnoj Europi. Tako da smo sa tim problemima suočeni tokom cijele godine i to nije izostalo ni u ovom periodu, to jest u septembru 2023. godine. S tim u vezi, zabeleženo je samo u zadnjih mjesec i po dana ukupno 12 događaja, to jest podnešeno 12 krivičnih prijava protiv 14 lica zbog umešanosti izvršenja krivičnih dela krijumčarenja migranata i nedozvoljene prelaz državne granice krijumčarenja migranata i tom prilikom su sva lica uhapšena, oduzeti veći broj vozila, mobilnih telefona, razan novac, znači u raznim opojenima i valutama, tako da smo se sa time, po našem mišljenju, vrlo uspješno nosimo tokom cijele godine i nastavit ćemo i tako sa svim našim aktivnostima. Također, želio bih da napomenem da su u ovom periodu registrovane 3 krivična djela koja su izvršena od strane migranata i nad migrantima. Radi se o ozbiljnim krivičnim djelima, od kojih su znači 2 krivična djela razbojništva i jedno krivično djelo koje je kvalifikovano od strane tužilaštva kao laka telesna povreda, mada je rane su nanešene vatrenim oružjem. Znači, imali smo sukob krijumčarskih bandi koje se prilike nalaze tu negdje na našem području i rukovode i krijumčarenje migranata u pravcu severnog dela naše zemlje i dalje prema Europi. Tako da smo imali malo ozbiljne situacije i probleme sa njima, ali smo to uspješno rešili. 2 lica smo uhapsili, jedno lice je državljanin Sirije, drugo lice je državljanin Maroka, a za nekolicinom lica koje su umešana u ovo još jedno krivično djelo koje još uvijek nije rasvetljeno, se traga, ali su, znači, po našim operativnim podacima van zemlje i bit će nam veoma, veoma teško da ih pronađemo, ali u saradnji sa Ministarstvom unutrašnjih poslova, Upravom kriminalističke policije i ostalim službama koje se time bavi, nadam se da ćemo i to uspješno da završimo. Također, na prošloj konferenciji načelnik je napomenuo da smo 2. septembra ove godine imali jednu akciju zajedničku sa policijskih službenicima regionalnog centra granične policije i žandarmerijom, gdje je uhapšeno nekoliko lica također ilegalnih migranata i zaplenjena veća količina oružja i municije i novčanih sredstava. Mi smo, preduzimajući dalje mere na svjetljavanju svih tih događaja kako je do toga došlo, odradili naknadne pretrage terena i naknadno smo, znači, pronašli još 2 automatske puške na tom istom, znači, području, na istom terenu gdje smo radili svojevremeno tu zajedničku akciju sa njima, koje su bile sakrivene. Znači, 2 automatske puške, 192 puščana i 54 pištolska metka. Znači, oni su oružje i municije je posuto na veštačenje i, znači, u saradnji sa nadležnim javnim tužilaštvom radimo na pronalaženju dokaza i uvezivanju ovih lica koje su već uhapšena sa ovom municijom i oružjem koji je pronađen. Također, imamo u septembru mjesecu i početkom oktobra 3 teža krivična djela koje su zabeležene na području policijske uprave. Izvršena su od strane naših građana, znači lica sa teritorije Pirotskog okruga. Sva 3 lica su uhapšena, prevedena na nadležno tužilaštvo i određenim pritvor. Radi se, znači, prvenstveno na krivičnom djelu iznude, to smo radili pre neki dan.
i dva krivična dela nasilja u porodici koje su bilo malo ozbiljnije pa su zahtevala policijsko hapšenje lica i privođenje nadležnom javnom tužilaštvu. I na kraju bih se osvrnuo na rezultate u oblasti borbe protiv droga, pošto i to spada u oblast suzbijanja kriminaliteta. Zajedničkim radom u toku svetovnog mjeseca sa pripadnicima regionalnog centra granične policije Prve Republike u Republici Bugarskoj imamo 37 zaprana opojnih droga. Uglavnom se radi znači o marihuani, hašišu i amfetaminu, tako da što se toga tiče, nastavljamo sa daljim aktivnostima i bit ćete blagovremeno obavešteni o svim novim pojavama i one koje su bitne za građanstvo i za javnost. Zahvaljujem se.